Budući da je teško predvideti trajanje ovakve epidemiološke situacije i njene posljedice na funkcionisanje celokupnog javnog sektora, predloženo je da se kao rok za početak primjene navedenih zakona odredi januar 2022. godine, rekla je Obradovićeva. Ono što jeste veoma važno i što ne samo vi ovde u sali treba da čujete, nego na tome ću potencirati u svakodnevnoj komunikaciji sa građanima Srbije, jer to treba da znaju, nezavisno od odlaganja zakona o reformi plata, zaposlenima u javnom sektoru u ovoj teškoj situaciji, naročito za zaposlene u zdravstvu, je pružena na prvom mestu vaša, a onda i naša podrška kao članova Vlade Republike Srbije usvajanjem budžeta kojim smo mi omogućili povećanje plata u situaciji kada su mnoge države u svetu zamrzavale ili smanjivale plate zaposlenih. Ministarka je istakla da prioritet i strateško opredeljenje vlade i dalje ostaje potpuna implementacija novog sistema plata u javnom sektoru i navela da su postavljene dobre osnove za reforme u toj oblasti. Želela bih da tokom današnje rasprave, kada pričamo o odlaganju ovih zakona, ne skoncentrišemo se samo na kritiku zašto se još jednom pomera rok za početak primjene ovih zakona, nego da zapravo posmatrate u kontekstu, kao što rekoh, šire slike, da razmišljate o tome da je u toku sveobuhvatna reforma javne uprave u Srbiji, da je pripremljen novi dokument strategije reforme javne uprave u Srbiji i u svetlu toga treba posmatrati odlaganje ovih zakona. Naravno da smo na prvom mestu uslovljeni pandemijom COVID-19. Obradović je navela da se predlogom izmjena zakona o državnim službenicima pomera i rok za državne organe za početak obaveznog sprovođenja konkursa za rad na određeno vreme zbog povećanog obima za 2 godine sa 1. januara 2021. na 1. dan 2023. godine. Trenutna epidemiološka situacija diktira takav tempo, a mi, kaže Obradovićeva, pre svega moramo da vodimo računa o efikasnosti rada državnih organa.